Ne krije se. U zadruzi sinoć desio se neviđeni haos nakon kog je Tara Simović diskvalifikovana iz šoa. Reality zvezda lomila sve po imanju i napadala Miljanu Kulić, ali i partnera Nenada Aleksića Ša. Ona se sad oglasila putem Instagrama i objavila sliku zagrljaju drugog muškarca. Koliko vidim, ona se okupala i osvežila te sada uživa na slobodi.